أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakon borbe sa mikrofonom nastavljamo dalje. Prošli put smo spomenuli treći dio ili trećinu ashaba kojima je u jednom hadisu obećan dženet. Pa smo rekli ve druge možda i nećemo spomenuti. Međutim, eto, Allah hoće da bude drugačije. Ali u ostalim pojedinačnim hadisima spomenuti su i ovi ashabi koje ćemo, ako Bog da, inšala, noćas spomenuti. Prvi od njih koji se spominje da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rekao da je stanovnik dženneta jeste Džafer bin Ebi Talib. Džafer bin Ebi Talib, to je rođeni brat Alije radijallahu anhu. Znači, Amidžić Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. također, koji je među prvima, također, nije znači čekao, među prvima primio islam, nakon toga imao jednu hidžu koja je bila poznata ili po kojoj je on prepoznatljiv, hidža u Abesiniju. Kad su stigli u Abesiniju, muslimani, znači, prvo obježali iz Mekke, otišli za Abesiniju i on je bio glasnogovornik ili on je bio zastupnik te skupine muslimana koja je morala da stane pred Neđašijom, koja je morala da stane pred kraljem Abesinije da se brane nakon što im je došao Amr ibn As, glasnogovornik Kurejšija. Kurejšije su poslale Amr ibn Asa, koji je imao mnogo dobru komunikaciju sa ovim kraljem, što kaže ono, pravi drugovi bili, ahbapi. A kaže, Amr ibn As znao je kako da zadobije ljubav ovog kralja. Nosio mu je bogate hedije i poklone sa arapskog poluostrava, posebno uštavljenu kožu. Kaže ovaj kralj, posebno je voleo arapsku uštavljenu kožu. I Amr ibn As pokupio to što je mogao da pokupi, kaže, saberite mi koliko možete više te kože, jer sad je mnogo bitno, idem da ponizim muslimane, idem da vratim one koji su pobegli od nas i pokušali da prenesu ideju Muhammedovu sallallahu alejhi ve sellem faktički na drugi kontinent, u Afriku. I Amr ibn Az dolazi i čuo Amr ibn Az da su oni tu, da razgovaraju sa Neđašijom. Neđašija prihvatio mnogo lijepo muslimane, obećao im sigurno, sve lijepo. I onda dolazi Amr ibn As i kaže kralju Abesinije, čuo sam da si prihvatio jednu skupinu našeg naroda, odbeglu skupinu koja posvadi naš narod međusobno i počeše da govore ono što niko od nas rekao nije, što naši stari nisu pominjali, o čemu mi nikakvog znanja nemamo. Kaže on, ko su ti ljudi, šta su? Kaže, to su ti koje si prihvatio iz... Kaže, to su dobri ljudi, Amr ibn As, nemoj da se ništa tu, ono, nemoj da pokušavaš, dobri su to ljudi, neke, ja sam im dao sigurnost, ništa nam ne rade. Kaže, Amr ibn As ne odustaje. Ponovo kaže, ali znaš li šta oni kažu za Isa ili za Isusa? Vi kršćani, a Abesinski kralj bio kršćanin. Kaže, vi kršćani kažete da je on Boži sin, a ovi ne daju da je Boži sin, nego hoće da ga ponize. Dakle, Amr ibn As to prenosi. I kaže onda Neđašija zove muslimane. Muslimani sad već u panici, u strahu. Šta će biti dalje? Da li će ih predat Amr ibn Asu, svezanih ruku, zarobljene divarati kao robove za Meku? Šta će sad biti? Kaže Neđašija muslimanima, prvi stao Džafer ibn Ebi Talib, šta kažete za Isa i njegovu majku Marijemu? Muslimani se sad gledaju, nije im lako. Jer moraju da kažu istinu, moraju da kažu da Isa a.s. nije Boži sin, ne smiju da potvrde to ni slučajno, ko potvrdi da Isa Boži sin izlazi iz Islama. Allah subhanahu wa ta'ala, kul huwa Allahu ahad, reci Allah je jedan, Allah je utočište svemu, nije rodio i rođe nije i nikomu rava nije, moraš da kažeš, nema druge. Kaže Džafer ibn Ebi Talib svojoj skupini, ja ću da izađem ispred njega. I onda kaže, što se nas tiče muslimana, mi posebno cijenimo i poštujemo Marijemu i njenog sina Isa alejhi selam,
Čak je i jedna kuranska sura nazvana imenom vaše Merijeme, za koju mi kažemo da je čedna, čestita, da nije pronevjerila emanet koji je Allah subhanahu wa ta'ala dao, nije počinjela zinalu, Allah joj je udahnuo to dijete od sebe kao poklon i krene da uči suru Merijem, gdje se spominje Zekerija, gdje se spominje Isa alejhi selam, gdje se spominje Merijem, kako je bila čestita, kako je bila čedna, kako je, i kaže Neđaši, počinju suze da kapaju. Uzima štap i povukuje liniju i kaže, između mene i njih je samo ova linija, ništa drugo. Znači, između kršćanstva, pravog kršćanstva i islama je samo ova jedna linija, ništa drugo. Nakon toga ovaj Neđašija prima islam. Stoji sad, sam što se razilaze, da li je ponovo dolazio Amr ibn As drugi put ili je to bilo taj put? Kad mu je rekao Neđašija, o Amre, boj se Boga i prihvati ovo u što te poziva Muhammed. On je doista Božji poslanik. On je brat Isus, odnosno Isa alejhi selam. Pa je Amr ibn As rekao Neđaši, pruži mi ruku da ti dam beja da sam primio islam. Pazite, negdje se ide ovako bilo, negdje se ide ponovo došao Amr ibn As drugi put. Pa je prihvati islam. Nakon toga Amr ibn As se vraća za Meku i kaže svome narodu, o narode moje, dosta smo se borili protiv Muhameda, ne možemo ništa da uradimo. Borba velika protiv njega, izginu našeg naroda, mi se borimo, ništa ne možemo da uradimo. Kaže, ako ga ubiju Arapi, i ako ga ubije narod drugi, kaže, ako ga ubije narod drugi, dobro jeste, ja se vraćam vama. A ako on pobedi, Boga mi, bit će nama gusto, bojim se da ćemo morati da mu se priklonimo u toj situaciji, bolje da ja bežim i od vas i od svija. Ne interesujete me više, puštam da drugi ljudi sa njim vode borbu, ja neću. I kaže, on se povuko. Međutim, odlučio da primi islam. Krene ka Medini, sretne Halid ibn Velida. Pita Halid ibn Velid njega, gdje si pošao? Kaže, imam posao, moram dobiti. Gdje si pošao, pričaj. Kaže, prvo ti mene reci, ćeš ti. Niko nikom ne smije da kaže, obojica, opasni, sablje, sve to, sekundi do glave. Kaže, krenuo sam da primim islam. Dosta mi je više bilo borbe. Vidim da je Muhammed uzdignut, vidim da je njegova misija stigla daleko i daleko. Odoh da primim islam, kaže Halid ibn Velid, i ja tako mi Allah, isto sam krenuo kao ti. Kaže, pa su zajedno primili Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. E sad šta se dešava sa Džaferom? Džafer je izvukao ovu skupinu tad. Ostali su dugo vremena su ostali u Abesini. Čak se spominje da je Džafer mnogo malo živio sa Muhammedom sa sve u Medini. Došao je kad su muslimani već osvojili Hajber. 2-3 godine živeo s poslanikom, odnosno mnogo kraće, i preselio nakon toga. Kako je preselio i šta je bilo? Opisuje ga Allahov poslanik Muhammed sa svemog Džafer ibn Taliba, kaže, ešbehte hilki wa huluhi, ti si o Džafere insan koji liči na mene i fizički i po ahlaku. Pazite, kaže, ljudi koji bi htjeli da vidje kakav je poslanik, kaže, gledali bi Džafer ibn Ebi Taliba. Ličio mnogo na Allahov poslanika i po izgledu i po ahlaku i tom lijepom, posebnom ahlaku kojeg imao. Nazvao ga je Allahov poslanik Ebul Mesakin. Ebul Mesakin. Šta je Ebul Mesakin? Otac siromašni. Kaže, nije ostavio mogućnost gdje god je mogao da pomogne i da udijeli, nije ostavio tu priliku, nego je potrčao da pomogne i potrčao da udijeli muslimanima. Allahov poslanik šalje jednu veliku vojsku, taman se on vratio. Nije prošlo mogu, kao što rekao, taman osjetili malo ljepotu islama među muslimanima u Medini. I kaže Allahov poslanik, šalje vojsku na Mutu. Mut je poznata borba između muslimana i vizantijaca. Vizantijci pokupili ogromnu vojsku i krenuli ka Medini. Allahov poslanik šalje Halida bin Velida u toj vojsci, mislim, nije kao vojskovođu, nego vojnik obični, Halid bin Velid. Primio islam, on je kao vojnik, a kaže Allahov poslanik, prvo, da prvi vojskovođa bude Zejd, pa ako Zejd preseli, onda da bude Džafer, pa ako Džafer preseli, neka onda bude Abdullah ibn Ravaha, njih trojica. I kaže, ovaj prvi vojskovođa što je krenula borbom pogina. Drugi vojskovođa Džafer uzima zastavu. Kaže, ne da se da padne zastava. Ako padne zastava, gotovo, sramota, bruka, poraženi. Ne da da padne zastava. Diže zastavu Džafer i biva mu odsečena ruka gdje drži zastavu. Pa je, kaže, uzima u drugu ruku, no zastavu. Pa je nosi, ne da da padne, kaže, bi mu odsečena i druga ruka. Nakon što mu bio odsečena i druga ruka, kaže, on uzeo ovako,
pa zagrli zastavu, drži zastavu, ovako ne da da padne. Kaže, stegao zastavu, bez faktički ruku, samo ovo dio ovaj, drži. I ubiše ga, na njegovom tijelu bi pronađeno preko 90 rana. Preko 90 rana. Uzima zastavu drugi, odnosno treći vojskovođa. I treći ne prođe, mnogo pade. Odnosno, bi ubijen. Ljudi zbunjeni, ogromna vojska ispred njih, muslimana, mnogo malo, stigdje je bilo negdje od 3 do 3 hiljade. Negdje stoji malo više od 3 hiljade. Zbunjeni, tamo su 100 hiljada vojnika s druge strane. Kako da se odupru, šta da rade? Ko će da povede vojsku? Kad neko iz skupine povika, među nama je Halid bin Velid. Među nama je isukana Allahova sablja. Tako kaže Allahov poslanik za Halida bin Velida. Pa mu rekao što Halide niko preći nema. Mislim, Halid gleda, tek primio islam, godinu, dvije, vi imate ovdje vaših ljudi koji su preći od mene da budu vojskovođe, koji su preći. Međutim, kažu, nemamo drugog, ti si čovjek koji mora da povede vojsku. Halid bin Velid uzima zastavu i kreće Allahovom voljom, uspio je da sačuva vojsku. Pazite, uspio je da sačuva vojsku, da sačuva muslimane. Nisu muslimani pobedili, ali se vojska razdvojila, niko nikoga nije gonio ili jurio nakon toga, pa se kaže da je bitka završena nerešeno. Halid bin Velid vratio za Medinu s vojskom, pa je narod Medine gađao muslimanske vojnike kamenjem i pijeskom. Kaže, pobegli ste sa bojnog polja. Kaže Allahov poslanik, nisu pobegli, nego došli da se preregrutuju, pa se ponovo vraćaju. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad je opisivo, dok su još muslimani bili na muti, sedi u Medini i opisuje. Sedi, još nije, znači, bitka završena, ne zna što se dešava. Odnosno, nije stigao nikakav haber, bitka završena, nije stigao nikakav haber. Kaže, ponio je zastavu prvi, pa je pao. Pa je ponio zastavu drugi, Džafer, pa je ponio. Pa je pao i on, poginuo šehidio. Pa je ponio zastavu Abdullah ibn Ravaha, pa je pao i on je šehidio. Pa je zastavu uzeo Sejfullah il Meslul, Halid ibn Velid, i sukana Allahova sablja, pa je Allah dao pobjedu na njegovim rukama. Znači, vodio je kao pobjedu, čim je sačuvao ljude i nisu smeli Rimljani, toliki broj malo, nisu smeli da krenu za muslimanima. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad opisuje ili kad garantuje Džaferu džennet, šta se dogodilo, kaže Allahov poslanik, Re'itu Džafer bin Ebi Talib. Vidio sam Džafera bin Ebi Taliba u džennetu, kaže, kao pticu leti sa krilima, jer su mu ruke osjećene. Leti, kaže, Allah mu je dao krila, leti po džennetu gdje god hoće. Leti po džennetu gdje god hoće, kao nagradu za što je, znači, izgubio obe ruke na Allahovom spantara putu. Također, u drugoj predaji stoji da Allahov poslanik Muhammed s.a.v. spomenu i Hamzu. Hamzu ćemo kasnije spomenuti. Kaže, vidio sam Džafera bin Ebi Taliba da je u utrubi ili u guši, negdje stoji da je u guši, kaže, ptice koja ga nosi po džennetu, a vidio sam Hamzu koji beše naslonjen na posebnim naslonjačima, na posebnim krevetima u džennetu. Kad se vratila vojska i kad su obavijestili šta sve dogodilo, kaže Allahov poslanik je posebno žalio i plakao za Džaferom bin Ebi Talibom, pa je otišao kod njegove porodice, pa ih je smirivo, i moje dosta djece, pa ih je smirivo i govorio, ja sam sad na mjesto vašeg oca. Ja sam vam sad na mjesto vašeg oca, sve što vam bude trebalo, ja ću vam to omogućiti. Zato insan treba da povede računa, kad su jetimi u pitanju, Allahov poslanike brinu o jetimima i posticao muslimane da brinu o jetimima i nije davao da nedola, dragi jetim, ostane nezbrinut. Drugi čovjek za noć ili drugi ashab koji je zaradio džennet, malo smo ga i spomenuli, jeste Hamza, amidža Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Vi znate da je Hamza bio velikan Mekke. Posebno ima jedna riječ kod Arapa, kažu sanadid. Ovo sanadid, ovo je kao glavešina, kao velikan, kao čovjek koji upravlja narodom, vodi narod, kao razuman čovjek koji se pita jednom narodu. Pa je, kaže, Hamza bio među njima. Sve što je trebalo, kaže, potrči kod Hamze. Vidi Hamza, nemoj Hamza da zameri, polako sa Hamzom. I dugo vremena je prošlo, Meki nije Hamza obraćao pažnju na poziv Muhammedov. Muhammed krenuo, s.a.v., poziva narod, vraćaju islam, vraćaju Allah s.w.t. vjeru, mislim, to Hamzu ne interesuje. Hamza, kaže, uzme ujutru stane, uzme konja,
luk i strijelu i ode on po pustinji da lovi. Njega ne interesuje što se narod svađa po Meki. Jednog dana dok se vraćao iz lova, gordo, kaže Jašući, srela ga je jedna robinja i kaže, dok ti gordo i oholo tako jašeš, tvog bratića, tako zgodili, kaže, biju pored Kabe i uznemiravuj, da si čuo šta mu je rekao Ebu Džehl. Kaže, to ga je pogodilo. Pa je pravo krenuo kod Kabe. Pa je vidio Ebu Džehla, pa ga pitao, istina si to uradio? Kaže, jesam. Pa je uzeo luk, pa je udario Ebu Džehla i povrijedio ga. Odnosno, izudarao ga baš plaho. Skočili su na Hamzu. Pa Ebu Džehl reče, pustite, nemojte dirat Hamzu. Nemojte dirat Hamzu, odnosno, povedite računa o Hamzi, nemoj da stvorimo rat prije vremena. Jer stvorit će se problem, ko napadnemo Hamzu, Hamza je jak, skupit će ekipu, pa ćemo se biti međusobno, nemoj da uznemiravate Hamzu ili nemoj da napadate Hamzu, pustite Hamzu. Nakon toga, Hamza ide Muhammedu sa svem, da vidi šta je bilo. I priča mu šta je uradio, kako je osvetio faktički Allahov poslanika Muhammeda, kažemo Allahov poslanik, da si prihvatio islam, to bi mi mnogo draže bilo nego to što si uradio. Da si prihvatio islam, to bi mi mnogo draže bilo nego što si otišao da me braniš, odnosno to da uradiš tamo što si uradio. I onda Hamza prihvata islam i vraća se Allahu subhanahu wa ta'ala. To je jedan veliki trenutak kad je jedan velikan Mekke faktički prihvatio islam i onda Muhammed s.a.v. počinje da ima neku svoju zaštitu, počinje da ima neku svoju, što kažu, ekipu koja će, ako Bog dinšala, štitit i braniti. Zato i kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. vidio sam Hamzu, ušao sam u džennet, negdje stoji, kaže, u snu sam vidio Džafera i vidio sam Hamzu kako beše naslonjen na lijepim divanima u džennetu. Također stoji da je Allahov poslanik rekao da će vođa šehida na onome svijetu biti Hamza radijallahu anhu. Da će vođa šehida, čim kaže vođa šehida, šehid im obećan džennet, znači na prvom mjestu bit će Hamza radijallahu anhu. Kad je Hamza preselio, znate svi tu priču, veliki je gubitak nanio mušicima Mekke na Bedru. Poubijao je on sam nekoliko tih glavnih ljudi, i Utbeta, i Rebio, i Hindinog, i oca, i brata, i sve redom što je imalo, on je pobio. Kaže Hamza sam, stavio bi jedno nojevo pero, zakačio bi nojevo pero da se vidi da je to on, uzeo sablju i ne bi se predavao ili ne bi posustajao dok ne bi razbežali ljudi ispred njega. Pa je onda Hinda platila da, Vahšija platila da ubije Hamzu. Kad je došla bitka na Uhudu, kaže, Vahši nije imao drugu ulogu osim samo da ubije, Hamzu. Drugoga ništa nije interesovalo, nije učestvovao u borbu. Samo je podmuklo vireo i gledao gdje se nalazi Hamza da bi ga ubio. Jer mu ona platila, dala mu čak i slobodu, oslobodila ga i tako dalje, pa je prišao i ubio je Hamzu. Nakon toga Hamza je bio izmasakriran. Kaže, ništa nije moglo da mu se prepozna. Čak su zvali njegovu sestru da ga sestra prepoznaje, ali to on ili nije on. Koliko je izmasakriran, koliko je uništen, nisu mogli da prepoznaju ni njegovo lice, ni njegovo tijelo. Pa je sestra, kaže, prepoznala, kažu negdje po vrhovima prstiju da je to Hamza. Pa je Allahov poslanik i za njega posebno plako i žalio. Pa je čak rekao, pobit ćemo 70 za Hamzu jednoga, na isti način na koji su oni ubili Hamzu. Viš tim Allah spantara kaže, nije tvoje to da radiš, nema tu da se svetiš, nema takav postupak, ne treba da bude o tebe, o Muhammede. Nakon toga kad su ukopavali Hamzu, kaže, imao je donijela njegova sestra dva čaršafa. Mišim, drugi ashab koji bijaše pored njega, nemaše ništa da bi se zamoto, da bi se u neke ćefine stavio, da bi se nešto sredio, pa kažu, hajde jedan čaršaf da se umota ovaj drugi, a u ovaj jedan da bude Hamza. Hamza bio dugačak, kaže, ako mu pokriju glavu, otkriju mu se noge. Ako mu pokriju noge, otkriju mu se glava. Pa rekoše, pokrijte mu glavu sa čaršafom, sa prekrivačom, a preko nogu stavite mu palmino lišće i bi ukopan Hamza zajedno sa drugim ili ostalim šehidima i dan danas se zna gdje se nalazi mezar šehida Uhuda i gdje se nalazi mezar Hamzin radijallahu anhu. Abdullah bin Selam je čovjek koji je od Jevreja primio islam i Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je on svjedok protiv Jevreja i da će biti svjedok protiv Jevreja. Kaže jednom prilikom kad tek primi islam, kaže, o Muhammede, ja sam najcijenjeniji među Jevrejima. Oni znaju da sam ja učen, da sam ja ovo, da sam ja.
zovi ih pa ih pitaj o meni ko sam i šta sam. Ali ne modim, kaže da sam primisla. Kaže Allah poslanik pokupi i pitaj, šta kaže to Abdullahu bin Selam? Kažu, to je naš učeni čovjek, to je naš šejh, to je naš vođa, to je naš. Kaže, onda izađe on i kaže, ja sam primio islam. Kažu oni, ti si najgori, od tebe nema gori, kakav ti naš vođa, nikad ništa učinio hajra nisi, nikad nisi doprinio. Kaže on, evo ovo su Jevreji, Allahov poslaniće. Evo ovo su Jevreji, za sekundu preokrene priču. Prije kaže sam najbolji, sad za sekundu preokrene priču i dođe ovakva situacija. Kaže Allahov poslanik Muhammed sasvim za njega, kaže, Abdullah bin Selam je deseti od desetorice kojima je obećan dženet. Deseti od desetorice kojima je obećan džennet. Zaid bin Harith, Haritha. Pazite vam neka imena. Žalosno je da ih ne znamo. Žalosno je da ne znamo ove ljude kojima je obećan džennet. Nema im mnogo. Nije to 100, 200, 300, pa ne mogu da ih naučim. Znači, otprilike 15, 16 ljudi kojima se spominje da je direktno obećan dženet i mi čujemo po prvi puta neke imena i bude nam čudno, otkud sad ovaj, kako, ko je ovaj? Ovaj se pojavi. Zaid bin Harithe. Kaže, njega su zarobili. Bio je tamnoput, navodi se da je bio negdje iz Afrike, pa su ga zarobili i doveli ga kao dijete, kao roba, pa ga je uzeo Muhammed s.a.v. da bude uz njega. Znači, dečkić da bude uz njega. I ovo je dijete odgajano u Muhammedovoj, sallallahu alejhi ve sellem, kući. Pa su došli roditelji, saznali gdje je, šta je, i došli da ga uzmu. Pa im rekao Allahov poslanik, evo, ako hoće on da ode sa vama, nikakav problem nije, uzmite ga. Pa je odabrao da ostane sa Allahovim poslanikom Muhammedom, sallallahu alejhi ve sellem, pa se spominje da mu je on bio posinak. Posinak, to je znači bilo prije Islama i prije nego što je stigla ta zabrana, ljudi su govorili, ovo je moj sin, ima prava kao moj rođeni sin. Mislim, to je islam kasnije dokinuo, ne može niko da bude nikom posinak. E sad, za ovoga Zejda, on je bio najprvi vođa koji se spominje, prije smo ga spomenuli. Prvi vođa koji se spominje na muti, pa je prvi preselio. Mislim, prije toga stoji da ga je Allahov poslanik posebno voleo. Kad je on preselio i kad je čuo Allahov poslanik, kaže, plako je, pa ga pitao Allahov poslaniče, pa zašto plačeš? Kaže Allahov poslanik, plače voljeni za voljenim. Ovo su suze voljeno ko je mene voleo i ja njega sam voleo i plačem za njim, odnosno puštam suzu za njim. Šta se još spominje za njega? U Kur'anu se spominje. Pazite, u Kur'anu je spomenuto njegovo ime. Felemma qada Zejdu minha vatara. I kad je Zejd nju otpustio. Zejd, pazite, rekli smo, posinak. Nije bio sin Allahov poslanik, kršćani sati, odnosno ovi koji su protiv islama i pokušavaju da nađu neku začkoljicu islamu, kažu, Muhammed uzeo ženu svome sinu. Jer Allah spantara u Kur'anu opisuje situaciju. Htio je Allah da dokine da postoji to više sin. Ne može da mu bude sin, jedino po krvi je sin. Ovo drugo ne može da bude sin nikome. I onda kaže Allah s.w.t. i nakon što je Zejd nju ostavio, mi smo je udali za Muhammeda s.w.t. Naredba Muhammedu da uzme tu ženu. Naredba Muhammedu da uzme tu ženu. E sad ovi kršćani kažu, ne, Muhammed je uzeo ženu svoga sina, on je ovakav, on je onakav. Pazite, jedan dokaz za to uopšte nije bilo čudno kod Araba. Arapi koji su bili protiv Muhammeda tad, kaže, nema mahane po njihovom da je nisu spomenuli Muhammedu. I da je sihirbas, i da je ovo, i da je no. A kaže, ovomu niko nije pomenuo, niko ne pominje od Arapa. Ovo sad savremeni spominju ovu stvar. Kaže, Arapi ovo nigdje ne spominju. Jer kaže, nije mi bilo čudno da uzme ženu od posinka. Posinak mu nije sin, nije ništa, on je još razveo se od nje. Nisu mogli oko toga ni jednu riječ da mu nađu, a danas ovi pišu tomove i tomove kod emek na ovu temu kako je Muhammed uzeo ženu svome sinu. Neistina, 100% neistina. Znači, nema, uopšte ne treba oko toga da se raspravlja, laž, što kažu na jedan, laž i završeno. Ne treba uopšte da se pominje neko, da mu se daje nešto, hajde da se raspravljamo oko toga, laž, neću da pričamo oko toga. E, takava situacija je ovdje, jer kaže Allah, smatra, i nakon što je Zejd nju otpustio, mi smo te o Muhammedu, odnosno mi smo je udali za tebe, Zejneb, znači tu ženu, koja je doživjela i tu titulu, ona se postaje falila ženama, ona,
nad drugim Muhammedovim ženama, kaže, vas su udali vaši očevi, a mene je udo Allah, spantala za Muhammeda, s.a.v. Jer on mu je naredio da me uzme, da bi se dokinula, dokinula znači, ta, eto ta veza koja je imala kao posinak, nije ti posinak ništa, ne može da te nasljeđuje, ne može ništa, možeš da mu ostaviš trećinu od nasljedstva, ništa, ništa više. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. za njega, dehaltul dženne, ušao sam u džennet, pa me je srela jedna lijepa džarija sluškinja, ili robinja sluškinja koja će biti džennetska sluškinja. Kaže, pa sam mu pitao, čija si ti? Čija si ti, odnosno kome pripadaš? Pa su rekli, ona je Zejda bin Harite, ona je Zejdova. E dokaz u ovome što je? Zejd je dženet lija, Allah poslanik vidio u dženetu tu sluškinju koja će biti Zejdova sluškinja, znači Zejd dosta zaslužuje da bude, odnosno nagovješteno će biti, da će biti dženet lija. Dalje, Zejd bin Amr bin Nufejl, ovaj čovjek je živeo prije nego što je Muhammed s.a.v. počeo da poziva ljude. I kažu, on je imao posebnu privilegiju, slijedio je Ibrahimovu vjeru. Nije bio mušrik u tom vremenu. I širio je ispravni tevhid, ispravno vjerovanje, da se vjeruje samo u Allaha subhanahu wa ta'ala jednog i jedinog, da se ne obožavaju kipovi. I kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ušao sam u džennet, pa sam vidio za Zejda bin Amra bin Nufejla, darajetein, dva stepena u džennetu će zaslužiti zbog toga. Dva džennetska stepena, a u džennetu ima mijet darajje, stotinu stepena. Ovaj zaslužuje dvije darajje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Sljedeći ashab, ovoga mnogo mali broj ljudi zna, a eto rekao da je dženetlija. Harithe bin En-Nu'man, Harithe bin En-Nu'man, mlad Ensarija, prima islam među prvima koji su u Medini primili islam. Uspijeva uz Allahovu spontana pomoć da pridobije svoju porodicu. Pa mu i majka prima islam. Kaže, non stop je bio uz Muhammeda s.a.v., ali neprimetan. Ali neprimetan. U svim borbama uz Muhammeda s.a.v., neprimetan. Kad su ljudi na Huneinu pobegli i ostavili Muhammeda s.a.v. od straha, od žestine kakva je borba bila, kaže, on je ostao uz Muhammeda s.a.v., nije htio da pobegne. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v., ušao sam u džennet. I čuo sam prelijepo učenje Kur'ana. Pa sam pitao, ko je ovaj što ovako lijepo uči? Pa rekoše, to je on, to je Harithe. E pa je to odgovor Allahov poslanika. Kedhalikel birru, kedhalikel birr. Tako je ili takva je nagrada za dobročinstvo, takva je nagrada za dobročinstvo. Kakvo dobročinstvo? Kažu, nije imao premca u poslušnosti svojoj majci. Nije imao premca, nije imao insan koji je više brinuo o majci nego što je on brinuo. Kaže, on bi je svojom rukom hranio, nije dao da ona uzima, nego on bi je hranio. On bi je češljao. Pa kad bi majka nešto progovorila, pa on ne čuje dobro što je progovorila, nikad je ne bi pitao, a šta si to rekla? Nego bi ko je bio tu pitao, šta je rekla? Ne mogu da je pitam, stid me, šta je rekla? Pa bi mu oni pojašnjavali šta je ona htjela da kaže i šta je tražila od njega. Pa se do koje mere? Da nikad majku nije pitao šta hoćeš, šta si pitala, šta treba? Nego kad ona nešto progovori, a njemu se dogodi da ne čuje, kaže, on pita drugi, šta je? Šta joj treba, resti me da brzo radi, ne mogu da je propitam, stid me da je pitam ponovo. E kaže Allahopisnik, kedhalikel birru, kedhalikel birr. Tako je dobročinstvo, tako je dobročinstvo, nagrada za dobročinstvo. E ovdje insan treba da pogleda. Dobročinstvo prema roditeljima uzdiže insana i na ovome i na onome svijetu. Nikad ti niko neće reći, ej, kakav je bio loš, ako si gledao roditelje. Ako ste trudio, nego viću, fala, on je učineo i na ovome svijetu. Narod voli i da su, ne znam ti, džahili, i da su nevjernici, i da bilo ko, kad gleda roditelje, narod mu skida kapu s glave. A kamo li na onome svijetu? Jer vi znate posebno, majke kad je u pitanju, džennet je pod majčinim nogama. Džennet je pod majčinim nogama. Mi nekad ovo kad slušamo, to je za nas mnogo daleko. To je za nas mnogo čudno da to sad u ovom vremenu nešto tako slično postoji. Ali moramo makar osnovne stvari tog poštovanja da imamo prema roditeljima. Da ne vičemo na roditelje, da ne podižemo glas na roditelje, da ne dođe čovjek za galami na roditelje, napravi dalgu, ne znam ti, pazi kakvo je to dobročinstvo. To je daleko, daleko od dobročinstva.
Ovaj nije htio da pitaš, majko, šta si rekla, ponovi mi ponovo, a kamo li da ju uzvrati na neki, na neki način koji, koji ne dolikuje. Zato i kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. zaslužio je džennet, kaže nam šta, zbog čega? Zbog dobročinstva prema, prema majci. Kaže, imao je dvije posebne situacije. Prvi put imao je kuću mnogo blizu poslanikove džamije. Pa kad se oženio Allahov poslanik s jednom od žena, kaže, on reče Allahov poslaniku, Allahov poslaniće, ja ti poklanjam ovu moju kuću, pošto ti treba da si blizu džamije, ja ti poklanjam moju kuću, ja odomalo dalje. Kupit ću neku drugu kuću, odomalo dalje. Pa kad se oženio Alija radijallahu anhu, čerkom Muhammedovom, srcem Fatimo, kaže Allahov poslaniće, hoću da dam tvojoj čerki, tvom zetu ovu moju kuću, da budu blizu tebe, a ja odomalo dalje. A ja odomalo dalje, da bi opet bio zadovoljan poslanik, da je voleo mnogo svoju čerku Fatimu, da bi ona bila pored njega, ja ću otići malo dalje, Allahov poslanić, opet ću. Neko bi rekao, ne mogu, ja da sam tu blizu, ti tamo malo iza mene traži. Nećim kada da bi poslanik bio zadovoljan, da bi poslanik bio srećan, otići ću ponovo, Allahov poslanić, evo moju kuću, opet po drugi put ja dajem, a ja odo da tražim drugi dom. Bilal radi Allahanu. Mnogo puta smo pričali o Bilalu, šta je sve ponio, šta je sve podnio, šta je sve tereta imao prije nego što je primio islam i onda kad je primio islam i koliko je bio uz Muhammeda s.a.v. I dovoljno je samo da kažemo da je bio muezin Allahovom poslaniku, ako ćeš više nagrade od toga, jer ako kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. muezini će imati najduži vrat na onome svijetu, nemoj neko da misli najduži vrat, smiješ ono što se smije, nego bit će prepoznatljivi po tome da su učili ezan i sve što su, što je čulo ezan, dokle njihov ezan dosego, kaže, bit će svedok za njih na sudnjem danu da su pozivali ljude, da su vraćali ljude Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahu poslanik Muhammed s.a.v. ušao sam u džennet pa sam čuo papuče Bilalove. Pa sam čuo papuče faktički kako gazi Bilal. Pa sam pitao, ko je ovo? Kažu, Bilal, tvoj muezin. Pa onda pita Allahov poslanik Bilala, o Bilale, sa čim si nas preteko? Ja u dženeti već tamo, sa čim si nas preteko? Kaže Allahov poslaniće, nikad nisam uzeo abdest, a da nisam klanjao dva rekata. Nikad nisam uzeo abdest, a da nisam klanjao dva rekata. Negdje su i u predajama, a da nisam klanjao onoliko koliko sam mogu. Više znači nego dva rekata. Negdje stoji dva rekata, negdje stoji da je klanjuo koliko je mogao i zaslužio džennet kod Allaha subhanahu ta'ala sa tim, a i sa drugim djelima koje je Bilal radio. Ebu Dahdah, također jedan od ashaba koji je zaslužio zbog palmovika džennet. Kaže, imala je nekoliko siroma, odnosno jedan je tim, imao je svoju baštu koja se graničila sa baštom jednog bogataša. I sad ovaj tim je htio da napravi neki zid, da ogradi se, znači im neka palma bila između, na među, što kažu, ni tamo, između ta dva imanja. I zamolio je tim ovoga bogataša da mu tu palmu daje, on ima mnogo malo palmi, bogataš ima mnogo palmi, i kaže, ovaj bogataš nije dao. Pa čuo je tim kod Allahov poslanika, kaže, Allahov poslaniće, možeš li ti da utičeš da mi da tu palmu? Kaže, Allahov poslanik, zovi ga. Došao taj bogataš, kaže mu Allahov poslanik, daj mu ovu palmu, ja ti garantujem palmu u dženetu. Ja ti garantujem palmu u dženetu. Kaže on, Allahov poslaniče, je li to naredba? Ili mi ti to naređuješ? Ili samo onako, dobrovoljno traži? Kaže, ne naređujem ti. Kaže, pošto mi ne naređuješ, Allahov poslaniče, ja ne mogu to da uradim. Pored sjedi čovjek koji se zvao Ebu Dahdah. I kaže, Allahov poslaniče, ako bi ja tu palmu uspio da nekako uzmem da mu je ja dam, da li bi ja imao to što si obećao njemu u džennetu palmu, u džennetu dvorac, kuću, palmovik, tako dalje? Kaže, imao bi. Kaže on ovome bogatašu, hoćeš li da ti dam moj cijeli vrt koji ima 600 palmi, koji ima kuću, koji ima bunar, koji je ograđen, hoćeš li sve to da ti dam za ovu jednu palmu? Kaže, hoću. Kaže, eno ti vrt, daj mi ovu jednu palmu. Sve mu dao, što imao. Kaže, ide kod kuće tamo gdje žena bila, tu u tom palmoviku, djeca, i kaže, o majko Dahda ova, ja umme Dahda, kaže, izlazi iz vrta i nemoj ništa da učiniš, odnosno ništa nemoj da uzmeš, izlazi iz bašte. Kaže, što, šta si uradio? Kaže, bi'tuha, prodao sam je. Zašto si je prodao? Kako da prodaš?
kaže, prodao sam je za džennet, negdje su i za jednu palmu u džennetu. Kaže ona, tvoja trgovina je uspjela, izlazimo. Tvoja trgovina je uspjela, izlazimo. Znači, sve ovo dao za jednu palmu u džennetu i na takav način zaslužio dvorce džennetske. Također, od ljudi koji se spominju da su džennetlije dvojica samo ubrzano, Waraqat ibn Nawfal, on je onaj starac, kad je Allahov poslanik prvi put dobio objavu, pa je onda njegova žena Hatidža uzela Allahov poslanika i povela ga kod ovog starca. Koji je bio, znači, prije toga faktički Arab, pa je kasnije prihvatio kršćanstvo, pa i tako dalje. Međutim, čovjek koji je prije nego što je došlo obećao Muhammedu da će prihvatiti njegovu vjeru i da će biti od pomagača Muhammedovi, sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, nije uspio, smrt ga je pretekla, pa kaže Allahov poslanik Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, nemojte psovat, ne spominjite ružno Waraqat ibn Nawfala, doista sam ja za njega video jedan džennet ili dva dženneta na onome svijetu. Jedno džennetsko mesto ili čak i dva ta lijepa džennetska mesta. Sujuti spominje ovaj hadis u svome sahiju, a šejh Albani, kad je ocenio ovaj hadis, kaže da je hadis dobar. Još jedna priča, kao što rekao dvice, još jedna priča. Harithet ibn Suraka. Mladić koji je mnogo brzo preselio, koji je mnogo brzo otišao s ovoga svijeta, nije se dugo družio s ovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pogodila ga je neka strijela na bedru, dok je bila borba na bedru, a ne zna se koga je ubio. Da li je strijela muslimanska ili je strijela bila od neprijatelja, mušrička. I njegova majka sa tužna dolazi kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže, o Allahov poslaniće, reci mi, jok prvo kaže, Allahov poslaniće, Harithu, moga sina, pogodila je strijela nepoznata. Ne znam koga je ubio, boji se da su muslimani. I onda kaže, Allahov poslaniće, ako je moj sin u džennetu, saboriću. Ako nije u džennetu, pusti me da plačem. Pusti me da plačem, misli ako ga ubio neko od muslimana greškom, da neće zaslužiti džennet. Pa i kaže Allahov poslanik, vajhak, teško ga se tebi, ne pripada njemu samo jedan džennet, nego dženneti i dženneti. Ne pripada njemu samo jedan džennet, nego dženneti i dženneti. Kaže, pa se ova žena smirila nakon toga i vratila se kao majka koja će strpjeti se, saboriti za svoga sina. Molimo Allah, gospodar svjetova, da mi budemo od hajli, što kažu i evlada, i hajli roditelja, koji će sprovesti ono što uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, ono što nam je naredio, da se klonimo onoga što nam je zabranio. Amin, ja rabbel alamin. Salamu alaikum, salamu alaikum.